Srpska valuta je prema moneti eurozone slabije 0,5% u odnosu na kurs od pre mesec dana i 1,9% u odnosu na godinu dana ranije. Najviša srednja vrednost kursa dinara bila je 1. januara ove godine, kada je 1 euro iznosio 114,64 dinara, a najniža 7. jula, kada je srednja vrednost iznosila 116,18 dinara za 1 euro. Od početka godine Narodna banka Srbije kupila ukupno 200 miliona evra i prodala 840 miliona evra na međubankarskom deviznom tržištu kako bi sprečila prekomernu dnevnu oscilaciju deviznog kursa. Donosimo i detaljniji pregled kursne liste za ponedeljak 14. jul. Najviše dinara za prodat evro danas je nuđeno u Pireus banci 114,38, dok biste najmanje dinara pri prodaji evra dobili i u banci Inteza 113,11. Najpovoljnije za kupovinu evropske valute bila je Pireus banka 117,63 dinara, dok je najviše dinara uzimala EFG banka 118,91 dinar za evro. U menjačnicama u gradu evro je otkupljivan po 114,50, a prodavan je za 116,50 dinara. Za američki dolar najmanje dinara danas je nudila Unicredit banka 82,17, dok je komercijalna banka bila najpovoljnija 83,98 dinara za dolar. Pri kupovini američke valute najviše uzimala Unicredit banka 88,49, dok je najpovoljniji kurs imala Komercijalna banka 86,54 dinara za dolar. Najmanje dinara za prodat švajcarski franak nuđeno je u Erste banci 91,68, dok je najpovoljnija za prodaju bila Komercijalna banka 94,07 dinara za franak. Pri kupovini švajcarske valute najmanje dinara trebalo izdvojiti u Komercijalnoj banci 96,93, dok je Alfa banka za dinari 44 pare bila skuplja, 98,37 dinara za 1 franak.